Više od 200 pijačnih radnika koji su koru hljeba zarađivali radići na gradskoj pijaci u Živinicama i dalje imaju oči uprte u općinskog načelnika. Kantonalnu vlansta sada je u plenum građana Tuzlanskog kantona od kojih traže pomoć. Ističu da je ovo jedina pijaca na Tuzlanskom kantonu koja zbog minimalno tehničkih uvjeta ne radi i da im je nametnuto da radi na privatnoj pijaci što oni odbijaju. Posla nema nigdje da se radi. Ovo nam je sve ovdje što imamo, znači mi nemamo gdje Znači, ovo nam je jedino što je ostalo. Jedini komad, vjerujte, jedini je komad zemlje u Živinicama koji ostao, koji nije prodat. Škola im četvera djeci, a ne daju nam rad. Znači, nije suvišno dalje pričati. Skoro svi pijačni trgovci su na rubu egzistencije. U teškoj situaciji je i 71 radnik javnog preduzeća komunalno živinice koje je titular nad pijacom. Tri mjeseca nismo, nismo dobili jedne marke u loptinje a pogotovo sada izgubim, gubimo i ovaj dio pijace, znači automatski i nas nema. Smajlović ističe da je javno preduzeće komunalno živinice prije nekoliko godina ispoštovalo i donijelo tražene odluke o radu pijace, a što je usvojilo i općinsko vijeće živinice. Međutim, problemi se periodično javljaju, a sada su nametnute i druge stvari. Sad je iskreslo gro problema, treba projekti, trebaju, treba zemljište, zemljište da bude katastarski gruntovno, na općini, tako da niko ne želi dalje da se upušta u ove stvari. Mnoge prozivke idu na račun prvog čovjeka ove općine za kojeg pijačni trgovci misle da je upravo on koji koči rješavanje problema. Ja ponavljam da nemam apsolutno ništa znači sa radom pijace, niti sa njenim zatvaranjem, niti sam ja ovaj šef kantonalnoj inspekciji koja je radila svoj posao, niti ja mogu uticati na njih, niti želim. Plenum građana Tuzlanskog kantona se uključio u rješavanje ovog problema te uputio poziv predstavnicima kantonalne vlade i resornim ministrima, predstavnicima javnog preduzeća Komunalno Živinice i općine Živinice da se odazovu zajedničkom sastanku sa njima na kojem bi neizostavno trebali prisustovati i kantonalni inspektori čije pečati dalje na Živiničkoj pijaci.